koji će se danas ovdje pred nama takmičiti. Veliki aplauz. Takmičare. Na minutom šutanja odamo počast svih strana. Sudija je dao znak za početak. Bravo, imamo pobjednika. Bravo, imamo pobjednika u ovoj disciplini. Takmičenje se meri sa 3 štoperice koje su... $4.50. Ispravan skok, kažu sudije, dužina je 2.90. Prvi pokušaj uspješan. Bez problema. Ajde bre! Super! Ajmo Marko! Ajmo Marko! Start. Bravo. Disciplina u kojoj će se takmičari nadmetati. Ajmo, jači se! 1-1. Imamo ti. 2-0, Jimmy Commerce. Au! 16-20 dužina bacanja predstavnika ekipe Jimmy Commerce. Drži! Bravo, drži, više! Drži! Rekli smo Stefan i Div i Bušači. Sjedi, ajmo! Sad sjedi! Baki! Ajmo! Tako je mi!
kako prođe. Ja, šampanjca.